Deveto državno prvenstvo Srbije u sportskom oboranju ruke održat će se u hali sportova u Trsteniku 22. aprila 2018. godine. Takmičenje počinje u 14 sati, a merenje takmičara obavit će se od 11 do 13 sati i 30 minuta. Na prvenstvu Srbije nastupit će takmičari u sledećim kategorijama: amateri početnici, profesionalci seniori, žene i osobe sa invaliditetom. Prijave za učešće i sve dodatne informacije možete dobiti na broj telefona 069 607 158. Organizatori 9. državnog prvenstva u sportskom oboranju ruku su Klub sportova snage HUK Trstenik i Savez Srbije za oboranje ruku pod pokroviteljstvom opštine Trstenik. Ulaz je besplatan.